Zbog predstojećih praznika očekuje se povećan intenzitet saobraćaja ka svim zimskim turističkim centrima, pa Putevi Srbije apeluju na učesnike u saobraćaju da prilagode brzinu uslovima na putu i poštuju saobraćajne propise. Prilazi zimskim turističkim centrima su prohodni i očišćeni od snijega. Iz Puteva Srbije savjetuju vozačima da bez zimske opreme i lanaca ne kreću na put, a ukoliko se odluče na putovanje, treba da voze oprezno i pažljivo. Prema informacijama Automoto Saveza Srbije, na graničnom prelazu Šid teretna vozila na izlazu čekaju 240 minuta, a na Batrovcima 180. Na graničnom prelazu Kelebije teretnjaci na izlazu čekaju oko 2 sata, dok su na Horgošu zadržavanja oko 90 minuta. Na naplatnim stanicama na autoputevima nema zadržavanja vozila.